Pa evo, gospodine Mazalca, sad imate priliku, formirate vlast na nivou BiH, ajte da vidimo kako ćete se povući iz institucija na nivou BiH. Kako ćete ih reformisati, kako ćete uraditi za Republiku Srpsku ono što su bili zaključci ovde, da je izvršena neustavna transformacija BiH i ono što smo imali na prošloj posebnoj sjednici. Pa da vidimo sad neke konkretne, evo, sad ste vi vlast, nisu više ovi izdajnici gore, kako ste rekli, nego ste vi patriote, reprezentacija i sve ostalo, pa ajte vi sada nama objasnite kako da unaprijedimo sistem indirektnog oporezivanja. Uradite vi sa svojim partnerima HDZ i SDA, vi izvršite tu vraćanje tih nadležnosti koje vi mislite da treba. Ne. Prvo što ste rekli, povećat PDV. To je vaša reforma. Kada je u pitanju savjet ministara Bosne i Hercegovine. Rekli ste vi u jednoj vašoj replici, kaže kako mi imamo samo 3% rast BDP-a, kako Slovenija ima 4%. Dobro, mi imamo ikakav rast BDP-a, s obzirom da ovu proteklu godinu nije formiran savjet ministara, jer se vaša stranka stalno nudila kao mogući partner i zato što ste slijepo jednostavno klimali glavom i odobravali ovo sve ucjenjivanje od strane iz SDA vezano za slanje AMP-a u NATO, što se na kraju neće desiti. I vi ste ti koji ste najviše doprinijeli tome da smo izgubili godinu dana samo zarad 3 fotelje u savjetu ministara. Mi smo... Ko je branio da vi formirate vlast na nivou BiH? I evo sad je formirate. 13 mjeseci ste izluđivali narod sa tim. Izluđivali. A izglasali ovdje na početku mandata. Poslanici SDA izglasali u Dom naroda vaše ljude. Fiskalna disciplina u Republici Srpskoj se može povećavati. To je nama danas jedini način da mi možemo da onaj suverenitet koji nam je oduzeo PDP da pokušamo minimizirati. Ono što vi sad mašete nekim papirom, što je deklaracija Narodne skupštine, i vi govorite da smo mi zaslužni za izglasavanje tog zakona na nivou Bosne i Hercegovine. Kako ako SNSD u Domu naroda nije imao ni jednog delegata? 2003. u Narodnoj skupštini bila deklaracija koja je predviđala da ostvareni poreski prihodi pripadaju entitetu krajnje potrošnje, tako da iz ovoga kao iz ostalih poreskih prihoda svaki entitet finansira sobstvenu javnu potrošnju, otplaćuje svoj dio starog zaduženja i učestvuje u finansiranju zajedničkih institucija. Stav 4. Narodna skupština Republike Srpske će razmatrati samo ona zakonska rješenja koja joj se na razmatranje proslijedi u skladu sa predviđenom ustavnom i zakonskom procedurom i koji ni na koji način ne ugrožavaju ustavom BiH garantovani fiskalni suverenitet Republike Srpske. Odbijena. 41 narodni poslanik glasao za. Odbijena. Zato što su protiv glasali Ahmetović Sadik, Bjelogrlić Radovan, Bobić Radovan, Bubić Senija, Đuderija Murat, Đurić Neđo, Dodik Milorad, Gostić Uroš, Kalabić Drago, Radojičić Igor, Simić Krstan, Tešanović Nada. Imali ste priliku da zadržimo fiskalni suverenitet. Evo deklaracija. Dokument Narodne skupštine. I onda kada je prenesena, kada su preneseni indirektni porezi, i vi bili za. Nemojte na druge svaljivati. Pa evo, gospođa Dušica Šolaja je rekla na tu temu, ne trebamo raspravljati. Svi su prenosili nadležnosti. Ma volite vi te fotelje više nego išta. Pravo lice ste pokazali. Nisam vjerovala da ste toliko licemjerni dok nisam došla u ovu Narodnu skupštinu. Sve to na televiziji drugačije izgleda. Vi to tako lijepo dezavuišete da je to nevjerovatno.